Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Rabbi yassir vela tu'assir, Rabbi tamim bil hayr, amin. U ime Allaha, svemilosnog, samilosnog. Bože, olakšaj, a ne otežaj. Bože, daj da se završi s dobrim, amin. Sabah namaz. Rani sabah. I danas govorim o drugom islamskom šartu namazu. Ovu lekciju naći ćete na strani 114 u vašim udžbenicima. Rani sabah namaz potaknuo je mnoge poetske duše da napišu brojne pobožne pjesme kaside. Jednu lijepu kasidu imate u svojim udžbenicima na stranici 114. Poslušajmo. Svakog jutra kad ustanem i začujem glas ezana, moje srce puni radost ko u svakog muslimana. Sabah rani kada klanjam, ja Allahu molbu šaljem, ponosan sam cijelog dana jer mi Allah dobro daje. Svaki dan mi tako teče, sabah rani uvijek klanjam, a kad dođe novo veče, ja se opet rabu klanjam. Zapamti. Još jedan snažan motiv da naučiš klanjati jesu i riječi našeg poslanika Muhammeda alejselam, koji je obećao veliku nagradu još na ovom svijetu onome ko ustaje klanjati rani sabah. Onaj ko klanja rani sabah ima obavezu od Allaha da ga čuva i pazi, pa nemojte podcijeniti Allahovu obavezu. Riječi su poslanika Muhammeda alejselam. Sada ćemo naučiti kako se klanja sabah namaz. Sabah namaz klanja se od rane zore pa do pred izlazak sunca. Sabah namaz ima 4 rekata, 2 sunneta i 2 farza. Prvo se klanja sunnet pa farz. Nakon uzimanja abdesta stanemo na čisto mjesto, okrenemo se prema kibli i proučimo. Euzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Naša kibla u namazu je Kaaba, a nalazi se u gradu Mekki, jugoistočno od naše zemlje. Zatim u sebi zanijetimo 2 rekata sabahskih sunneta. Nijet je svjesna odluka šta će se činiti i zbog čega. Najbolji nijet po formi i značenju jeste bismila. Ona je nijet svih nijeta. Musliman treba imati nijet za svako svoje djelo koje čini. Namazi imaju svoje nijete na arapskom jeziku, koje bi trebalo naučiti pravilno izgovarati. Ovi jezički nijeti nisu obavezni, ali nam njihovo izgovaranje pomaže da usmjerimo svoje misli i osjećanja na namaz koji smo svjesno svojim srcem odlučili da klanjamo. Nijeti na arapskom jeziku za sabahski sunet glasi: Neveitu en usallije lillahi ta'ala salate sunnetil fejri eda'en mustakbilal kibleti Allahu akbar. Nijet za sabahski farz glasi: Neveitu en usallije lillahi ta'ala salate fardil fejri eda'en mustakbilal kibleti Allahu akbar. Ikamet. Prije svih farz namaza muškarci obavezno uče ikamet. U džematu zajedničkom klanjanju namaza samo mujezin uči ikamet. Ikamet možete poslušati. Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر
لا إله إلا الله. Hvala na pažnji, budite marljivi, počnite klanjati sabah, tako ćete najlakše usvojiti današnju lekciju. Do sljedećeg susreta, eselamu alejkum.